Jelena Karleuša sinoć se pojavila na proslavi rođendana Milice Pavlović. Pevačica je po prvi put za medije progovorila o razvodu od Duška Tošića, koji je odjeknuo u javnosti nakon njene objave na Instagram profilu da će se brak okončati. Na pitanje novinara kakav je osjećaj biti ponovo slobodna žena, Jelena je odgovorila: "Ne znam u kom smislu misliš." "Pa razvedeni ste," dodao je novinar. "Ne, nismo razvedeni, nisam razvedena," rekla je Jelena.